A teroristički napadi koji su se dogodili u Parizu mogu se ponoviti i u drugim evropskim gradovima, kažu to stručnjaci. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, budući da naša zemlja podržava borbu protiv terorizma i drugih oblika nasilja, jednim dijelom se i nalazi među zemljama koje bi mogle biti meta napada. Od terorističkih napada u Parizu, snage sigurnosti podignute su na najviši nivo upravo zbog bojazni da će se ponoviti. Da li će se išta slično dogoditi u Bosni i Hercegovini, ne može se sa sigurnoću tvrditi, budući da se radi o neselektivnim napadima. Odgovore smo potražili na Fakultetu za kriminalistiku u Sarajevu. Sigurno da je Bosna i Hercegovina, pošto podržava borbu protiv terorizma i svih oblika nasilja, znači, nalazi se u dijelu onih zemalja koje bi sigurno mogle biti ugrožene sa ovakvim vidom napada. U kojem je to obimu, da li više ili manje, naravno, Bosna i Hercegovina nije uključena direktno u tu borbu, ali u svakom slučaju Bosna i Hercegovina podržava i treba da podržava sve oblike borbe protiv terorizma i svih oblika nasilja. Bosna i Hercegovina pak ne treba očekivati radikalne promjene u tom smislu. Mi nemamo neke prevelike izvore ugroženosti jer zaista u samoj borbi protiv terorizma i na našem području, ali i u području regiona nismo ti koji nekom radikalnom ili represivnom ili oštrom sigurnosnom politikom pokušava da riješi eventualne terorističke prijetnje. Iako naglašava da ponašanja koja nisu u skladu sa tradicionalnim običajima i ovdašnjim zakonima nisu nužno i zakonski kažnjiva, te da svako ima slobodu govora i slobodu kretanja, opreza nikad dosta. Ono u čemu bi mogao biti problem jeste kada eventualno neko ko ima drugačije razmišljanje, bez obzira o kojem ideološkom motivu je riječ, pokušava da nametne ili pokušava da putem tog nametanja prekrši zakone ove zemlje, onda je to problematično. Saradnja obavještajnih agencija ne bi trebala biti na maksimalnom nivou samo kada se desi nešto loše, već i mnogo ranije, prije nego se napadi i dese. Nažalost, vrlo često službe se pozivaju na saradnju kada dođu do određenih problema. A uspjeh svake službe je da imaju dobru saradnju prije ovakvih događaja. Znači da se djeluje proaktivno na svim nivoima. Upravo bi kriminalističke službe zajedno sa obavještajnim agencijama trebale biti te koje će proaktivno djelovati. Obavještajne službe trebali bi prvenstveno štititi građane, bez kojih na koncu nema ni države, ni sistema, dodaje Korajlić.